Svetu zlatu, zlatno srce, Turci mučili, radi Hrista živog Boga, mukom morili. Ne zaplaka zlatna zlata, nice koleba, no srcem se sva predade Gospodu neba. Razoriše kave stela, zlatne zlatice, duša joj se oslobodi, trošne tamnice. I u raj se zlata diže, duše vesele, useli se među svete Božje anđele. Useli se među svete Božje anđele.